Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić, ovo su najvažnije vesti. Vučić preneo Lajčaku da je neophodno formiranje zajednice srpskih opština i hitni izbori na severu Kosova. Zatražio podršku Evropske unije u zaustavljanju daljih provokacija Prištine. Predsednik na sastanku sa Lajčakom insistirao da Priština prestane da sprovodi eskalatorne poteze koji vode narušavanju života Srba, izjavio Petar Petković, poručivši: "Borit ćemo se demokratskim putem da zaštitimo naš narod." Američki ambasador u Prištini zatražio od vlasti na Kosovu i tamošnje centralne banke da odloži primenu uredbe o platnom prometu uz obrazloženje da odluka može negativno da utiče na građane. Više desetina civila poginulo i ranjeno u napadu izraelskih snaga na izbegličke kampove u centralnom delu Gaze. Sutra ujutro maglovito, tokom dana pretežno sunčano, najviša temperatura od 3 do 7 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištini i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Vučić je objavio da je sastanak bio konstruktivan, kao i da je preneo Lajčaku da je neophodno formiranje zajednice srpskih opština i hitni izbori na severu Kosova. Ukazao sam na neophodnost formiranja zajednice srpskih opština, najhitnijeg održavanja lokalnih izbora na severu Kosova i zatražio podršku Evropske unije u zaustavljanju daljih provokacija koje dolaze iz Prištine, napisao je Vučić. Predsednik je naveo i da je ponovio spremnost Srbije da ispuni svoje obaveze uz poštovanje Ustava Srbije i Povelje Ujedinjenih nacija. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je predsednik Aleksandar Vučić tokom sastanka sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom istakao težak položaj srpskog naroda na Kosovo i neophodnost da Priština prestane da sprovodi eskalatorne poteze koji vode narušavanju života Srba. Petković je na konferenciji za medije rekao da je sastanak trajao više od sat vremena, da nije bio lak i da je Vučić jasno i argumentovano podvukao šta su pravi problemi u smislu normalizacije odnosa. Na prvom mestu predsednik Aleksandar Vučić je jasno istakao veoma težak položaj srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i neophodnost da Priština prestane da sprovodi više gotovo svakoga dana nove eskalatorne poteze koji idu u pravcu pre svega urušavanja života Srba na Kosovu i Metohiji. Posebno predsednik Aleksandar Vučić je istakao neophodnost formiranja zajednice srpskih opština na koju i Beograd i srpski narod na Kosovu i Metohiji čeka više od 10 godina i da s te strane Priština prestane da vrši opstrukciju, pre svega kada je reč o najkonkretnijim koracima u pravcu formiranja zajednice srpskih opština kroz dogovor o usvajanju statuta o kome je počelo da se razgovara u Briselu i gde naravno s druge strane imate Prištinu koja sada odbija da nastavi razgovore u tom pravcu time što svakoga dana izlazi sa novim jednostranim potezima koji pre svega imaju za cilj da se uruši dijalog. Naravno, bilo je reči i o tome i predsednik Aleksandar Vučić je istakao s jedne strane važnost peticije i skupljenih potpisa od strane srpskog naroda na severu Kosova i Metohije kako bi došlo do smene nelegitimnih gradonačelnika i odbornika u četiri opštine na severu Kosova i Metohije. Dakle, za rekordnih 3 dana Srbi sa severa Kosova i Metohije su odgovorili pozivu države i sakupili više od 20% neophodnih potrebnih, dakle, potpisa za smenu lažnih, nelegitimnih gradonačelnika i odbornika u 4 opštine na severu Kosova i Metohije i sada je na redu upravo Albin Kurti da postupi po tom svom administrativnom uputstvu koje je sam doneo i da vidimo pre svega leđa tim nelegitimnim gradonačelnicima kako bi se organizovali izbori na kojima bi u skladu sa voljom većinskog srpskog naroda na severu Kosova i Metohije u 4 opštine bili srpski gradonačelnici. Da se jednostavno vrati normalnost
u 4 opštine na severu Kosova i Metohije. I naravno, ono na čemu je predsednik posebno insistirao, da Kurti prestane sa provokacijama koje idu u pravcu svakodnevnih novih jednostranih eskalatornih poteza, između ostalog i one odluke koje se odnosi na ukidanje dinara, koje ima za cilj očigledno da protera srpski narod ne samo severno nego južno od Ibra i na taj način stavi tačku na dijalog. Beograd je spreman da razgovara o procesu normalizacije Beograda i Prištine, jer tako vodimo računa o srpskom narodu na Kosovu i Metohiji i na taj način pre svega pokazujemo odgovornost prema našoj politici koja se zasniva na tome da moramo da gradimo mir i da pre svega sačuvamo stabilnost i na Kosovu i Metohiji, a samim tim i u celom regionu. Mir je ono što nam je preko potrebno, za razliku od Kurtija, koji čini sve svojim potezima, odlukama, da taj mir ugrozi i protera srpski narod na Kosovu i Metohiji. Borit ćemo se demokratskim putem da sačuvamo naš narod, da učinimo sve da proces normalizacije ima svog smisla, jer kada normalizujete odnose, to pre svega podrazumeva da uvodite jednu vrstu normalnosti u svakodnevni život, da dopustite Srbima na Kosovu i Metohiji normalno da žive. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak je nakon sastanka sa predsjednikom Vučićem poručio da su razgovarali o narednim koracima u normalizaciji odnosa. U našoj diskusiji fokusirali smo se na stratešku perspektivu za 2024. godinu, sagledali stanje u dijalogu i govorili o narednim koracima u normalizaciji odnosa sa Kosovom, napisao je Lajčak na društvenoj mreži X. Lajčak je tokom boravka u Beogradu razgovarao i sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petrom Petkovićem. On je napisao da je sa Petkovićem razgovarao o izgledima za sljedeći sastanak glavnih pregovarača u Briselu. Portparol Evropske unije Peter Stano potvrdio je da će specijalni izaslanik za dijalog Miroslav Lajčak sutra boraviti u Prištini. Razgovori Lajčaka u Beogradu i Prištini deo su njegovih kontinuiranih konsultacija sa partnerima kako bi im pomogao da napreduju u dijalogu koji vodi Evropska unija, rekao je Stano. Komentarišući uredbu Centralne banke u Prištini o gotovinskim operacijama, on je istakao da ona izaziva zabrinutost u vezi sa uticajem koji će imati na zajednice sa srpskom većinom na Kosovu i poručio da Evropska unija poziva da se omogući dovoljno dug period tranzicije koji omogućava da se pronađe rešenje putem pregovora. Evropska unija očekuje da će se o aspektima koji se odnose na srpsku zajednicu na Kosovu baviti u okviru dijaloga koji se vodi uz posredovanje Evropske unije, rekao je Stano za Tanjug. Američki ambasador na Kosovu Jeffrey Hovenier istakao je da uredba Centralne banke Kosova o ukidanju srpskog dinara može negativno da utiče na građane i zatražio od vlasti na Kosovu i Centralne banke Kosova da odloži primjenu te uredbe. Smatramo da ova uredba može imati posljedice koje nisu do kraja promišljene, dodao je Hovenier. On je naveo da je deo te uredbe u skladu sa onim što Sjedinjene Američke Države već dugo traže od Kosova, ali da se određena pitanja moraju rešiti. Ali smatramo da je potrebno vreme i potreban je prelazni rok. Zato smo mi, kao Kvinta, zatražili da se ova odluka odloži, poručio je Hovenier. Generalni direktor Telekoma Srbija Vladimir Lučić izjavio je da će od predstavnika Međunarodne organizacije u Prištini tražiti da se Telekomu omogući normalan rad, kao i da se smanji pritisak vlasti u Prištini na kompaniju, ali i da Agencija za zaštitu konkurencije obustavi postupak protiv MTS-a dok se ne reši sudski spor. Cilj je u stvari da dodatno pomogne našoj ćerki kompaniji da se taj pritisak koji se vrši prištinska administracija našu kompaniju jednom reši. Jer sami ste to bili svjedoci tog pokušaja u augustu da se isključi naša kompanija koju smo uspjeli s podrškom međunarodne zajednice uspješno da rešimo. Međutim, pritisak se i dalje nastavlja. Naravno, svjesni da više ne mogu da isključe našu kompaniju, oni probaju da ograniče našu kompaniju i da joj otežaju rad. Krajem decembra smo dobili rješenje da se naša kompanija kažnjava s 1,5 milijuna evra za navodno nezakonito preuzimanje kablovskog operatera, a iza toga se ne krije samo ta novčana kazna, nego pokušaja se te 4 kablovska operatera koje smo mi spojili
2019. godine da se izvrši revizija po novom zakonu koga su oni namjerno promijenili baš zbog nas. Drugo, i to nam je u stvari najveći razlog sadašnjih sastanaka, da ukažemo da ovdje Agencija za zaštitu konkurencije se ne poštuje ni lokalne zakone, da se zakoni tumače kada je reč o srpskoj kompaniji na jedan način, kada je reč o drugim kompanijama na potpuno drugi način, da je tako kako se ponaša Agencija za zaštitu konkurencije ovdje, to nije viđeno ni u jednoj zemlji Evrope, ni u jednoj evropskoj praksi. Mi smo čak i tražili izuzeće tog direktora Agencije za zaštitu konkurencije, jer on već u avgustu je izlazio javno na televiziji i govorio da će nas kazniti. Tako da se nada na međunarodna zajednica koja dobro zna koliko je bitno da Agencija za zaštitu konkurencije treba da bude nezavisna, da će stati na našu stranu i rešiti ovaj problem. Također, smatramo da je nedopustivo i na tome ćemo insistirati da prestane zastrašivanje naših radnika, jer mi smo u decembru imali slučaj kada je jedna obična komisija Agencije telekomunikacije upala sa policijom s dugim cevima u naš data centar u Zvečanu i ostali nekoliko sati. To je klasično zastrašivanje radnika i nije viđeno također u evropskoj praksi. I mislim da je dobar ispit opet za međunarodnu zajednicu. Suđenje za ratne zločine i zločine protiv čovečnosti nekadašnjim liderima OVK Hašimu Tačiju, Jakupu Krasničiju, Ređepu Seljimiju i Kadriju Veseljiju nastavljeno je pred specijalizovanim sudom u Hagu. Za ovu nedelju planirana su 4 radna dana do četvrtka. Protekle nedelje čula su se svedočenja trojice svedoka. 2 su govorila pod merama zaštite, dok je Dejan Jeptić iz Suvereke ispričao javno o tome kako su ga oteli i mučili pripadnici OVK. U dosadašnjem toku suđenja svedočio je 41 od preko 300 koliko je svedoka planirano. Više desetina civila je poginulo i ranjeno u napadu izraelskih snaga na izbjegličke kampove Nusairat i Šati u centralnom delu Gaze. Izraelska vojska uputila je palestinskim civilima hitan apel da napuste severni deo Gaze i presele se na jug. Član izraelskog ratnog kabineta Benny Gantz poručio je da bi rat Izraela protiv Hamasa mogao da potraje, a da oslobađanje talaca mora da ostane glavni prioritet. Hamas zahteva kraj izraelskih operacija u Gazi u zamenu za oslobađanje talaca. U toku su izraelski napadi u blizini bolnice El Amal na jugu Gaze, saopštilo je Palestinsko društvo Crvenog polumeseca. Izrael tvrdi da je taj grad sada glavno sedište Hamasa. Izraelska vojska uputila je palestinskim civilima u zapadnim delovima grada Gaze hitan apel da napuste to područje i presele se na jugu, ukazujući da planira da pojača vojne operacije u toj oblasti. Borbe visokog intenziteta nastavljaju su Kan Junisu. Za 24 sata stradalo je preko 160 palestinaca. Mediji navode da je izraelska vojska uništila 48 tunela koje Hamas iskopao ispod Gaze, ali da su stotine kilometara ostale netaknute i teško dostupne. Palestinski mediji beleži napad izraelskih odbrambenih snaga na grad Al-Jamun. Do nasilnih sukoba i eksplozija došlo je nakon što je izraelska vojska upala u grad, izvela racije i uništila infrastrukturu. Novinska agencija Vafa saopštava da ima ranjenih i u raketnom napadu Hezbolaha na granici sa Libanom. Hezbolah je saopštio da je ispalio rakete Burkan koje nose teške bojeve glave na vojnu bazu Biranit. Američki predsjednik Joseph Biden saopštio da će odgovarati oni koji su krivi za napad na bazu SAD-a u Jordanu na granici sa Sirijom, u kojem su 3 američka vojnika poginula, najmanje 34 ranjena, optuživši za taj napad radikalne militantne grupe koje podržava Iran. To je prvi put da su američki vojnici ubijeni u neprijateljskoj vatri na Bliskom istoku od početka rata u Gazi. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas zatražio od zemalja koje su obustavile finansiranje Agencije Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbjeglicama da preispitaju tu odluku koja bi dovela do kažnjavanja miliona palestinaca bez opravdanog razloga, javila je zvanična palestinska novinska agencija Vafa. 10 zapadnih zemalja suspendovalo je finansiranje nakon što su se pojavile optužbe da su pojedini od članova osoblja agencije bili umešani u terorističke napade Hamasa na jug Izraela 7. oktobra prošle godine. Rusija tvrdi da su njene snage preuzele kontrolu nad selom u oblasti Harkova. Sa druge strane, Ukrajina demantuje ruske navode, ocenjujući da one ne odgovaraju stvarnosti. Mađarski šef diplomatije Peter Sijarto je u poseti Ukrajini, dok generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg poziva Vašington da nastavi da šalje pomoć Kijevu.
Moskva je saopštila da su ruske snage preuzele kontrolu nad selom Tabajevka u Harkovskoj oblasti Harkov, ali je Kijev demantovao. Ruska tvrdnja je izneta u saopštenju Ministarstva odbrane. Šef komunikacija kopnenih snaga Ukrajine, međutim, izjavio je da ti navodi ne odgovaraju stvarnosti. U blizini ovog mesta se vode borbe. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski smatra da ako Sjedinjene države obustave pomoć Ukrajini, Evropa neće uspeti sama da nadomesti tu prazninu, ali navodi da veruje da se to neće dogoditi. Prema njegovom mišljenju, ako se desi da SAD odugovlače sa podrškom, to će uticati na Ujedinjenu Evropu. Smatra da bi to dovelo do nedostatka oružja i financija i da bi savez između SAD i Evrope bio izgubljen. Ruske snage pokušavaju da probiju ukrajinsku odbranu na više pravaca, a najteža situacija je na pravcu ka Marinki i Avdejevki, saopštio je generalštab oruženih snaga Ukrajine. Na frontu je tokom proteklog dana došlo do 74 sukobe između oruženih snaga Ukrajine i snaga Ruske federacije. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg pozvao je SAD da nastave da šalju pomoć Ukrajini, ocenivši da će Peking i druge autoritarne sile biti ohrabrene ako ruski predsjednik Vladimir Putin dobije ono što želi. Ocenjuje da će SAD, Evropa i drugi delovi sveta postati ranjiviji ako Putin dobije ono što želi u Ukrajini. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Istaknutim pojedincima i institucijama koji su svojim delima doprineli boljem životu Srba u Kosovskom Pomoravlju dodeljene Svetosavske povelje. Podmladak Difa ostvario istorijski uspeh na međunarodnom turniru u Cirihu, osvojivši prvo mesto. Sutra ujutru maglovito, tokom dana pretežno sunčano, najviša temperatura od 3 do 7 stepeni. Na Svetosavskoj akademiji u Gornjem Kuscu najboljim učenicima završnih razreda osnovnih i srednjih škola kao i istaknutim pojedincima i institucijama koji su svojim delima doprineli boljem životu Srba u Kosovskom Pomoravlju dodeljene su Svetosavske povelje i zlatnici. Među dobitnicima ovog vrednog priznanja je i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Svečana akademija povodom Savindana održana je u Gornjem Kuscu. Najboljim učenicima završnih razreda osnovnih i srednjih škola kao i pojedincima za izuzetan doprinos u različitim segmentima društvenog života uručene su Svetosavske povelje i zlatnici. Ovaj narod ovdje u Kosovskom Pomoravlju zaslužuje i da dobija priznanja kad napravi rezultat neki, da li se radi o pojedincima, istaknutim pojedincima u različitim oblastima društvenog života ili u postizanju određenih uspeha u obrazovanju kao što su učenici, profesori i tako. Svakako da će ovo postati tradicija, eto ove prve godine organizovali smo se da dodelimo priznanja najboljim pojedincima, a nadamo se da će svake godine sigurno stići priznanja i za ostale i za ljude koji dugo godina ostvaruju rezultate na raznim poljima i nekim novim mlađim generacijama koji se ističu. Svetosavska nagrada za izuzetna zalaganja u očuvanju srpskog naroda na ovim prostorima dodeljena je direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petru Petkoviću, koji se tim povodom obratio pismom s obzirom da mu već duže vreme nije dozvoljen ulazak na Kosovo. Kosovsko Pomoravlje jedan je od nosećih stubova srpskog opstanka na Kosovu i Metohiji. Vaša država zna da ćete svoju očevinu i dedovinu čuvati po svaku cenu i dok god ste vi u Pomoravlju, tu je i Srbija, poručio je Petković. Nagrada za doprinos u očuvanju vere i pomoći srpskom narodu dodeljena je manastiru Draganac. Ono što nam je Sveti Sava ostavio u nasljeđe jeste najveće blago, ostavio nam je veru pravoslavnu i zapovest da kroz škole i manastire poučavamo svako dete čoveka, a to su zlatnici koje crv i vreme ne mogu pokvariti i zato se dičimo što smo pravoslavci i što smo potomci Svetoga Save.
Među zaslužnim građanima su ginekolog u bolnici u Pasjanu Slavko Krstić, direktorka humanitarne organizacije Majka 9 Jugovića Svetlana Stević i direktor radiotelevizije Puls Nenad Milenković. Ova nagrada za mene znači mnogo i ja, ona je nastala kao rezultat svih mojih saradnika i svih upošćenika bolnice, a ja kao pojedinac je samo dobijam. Postice da se još više radi, da se pomaže našem narodu, to je da idemo putem Svetog Save. Radio Televizija Puls funkcioniše od 2000. godine. Nažalost, jedina je medijska kuća na srpskom jeziku u Kosovskom Pomoravlju, ali samo ovo priznanje je za nas još jedan teret, odnosno posticaj da nastavimo da radimo vrednije, bolje. Svetosavske nagrade dodeljene su još i Zdravstvenom centru Gnjilane, odnosno COVID bolnici, glumcu Saši Stojanoviću, našem evropski priznatom atletičaru Ivanu Cvetkoviću, profesorima osnovne muzičke škole Stevan Hristiću, Stanišoru, Dejanu Saviću i Ivanu Jovanoviću i direktoru osnovne škole Vuk Karadžić u Šilovu Milovanu Mitiću. Udruženje Delije Sever u saradnji sa službom za transfuziju Kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica organizovalo je akciju dobrovoljnog davalaštva krvi Crveno-bela krv, kojoj se odazvao veliki broj naših sugrađana i navijača Crvene zvezde. Prikupljeno je dovoljno jedinica dragocene tečnosti. Svesni toga da njihovih 5 minuta nekome mogu da znače život, navijači Crvene zvezde još jednom su pokazali koliko su humani. Pa dajem 3 do 4 puta godišnje, a postao sam davalac krvi davno zato što je to jedan humani gest, zato što je to nešto što može pomoći mnogima i zato što je to nešto što može spasiti nekome život. Danas mi je 42. put, a inače jednostavno nekom da spasimo život i osjećamo se bolje. Često se odazivate akcijama? Obavezno, obavezno. Ne gledam i kad me neko pozove, kad nekom treba hitno, ja se javim. Tako. Akcije Crveno-bela krv navijači Crvene zvezde u saradnji sa službom za transfuziju Kosovska Mitrovica organizuju 3 do 4 puta godišnje i to je odličan način da se obezbede neophodne zalihe dragocene tečnosti. Danas imamo akciju koju organizujemo u saradnji sa navijačima Crvene zvezde. Ova akcija je nama mnogo značajna, na taj način prikupimo krv koja je neophodna opšte za rad transfuzije. Odziv je dobar, davaoci dolaze i želimo da se zahvalimo navijačima Crvene zvezde, zapravo organizatoru Biševcu koji je uspeo da organizuje besplatnu kartu za svakog davaoca za derbi koji će se održati u Beogradu, tako da krv je neophodna za rad naše službe. Ko je to, da li imate dovoljno rezerve i koje najviše nedostaju? Imamo, za sad ima dovoljno jer smo pre par dana imali akciju u Štrpcu, tako da, ali svaki davac je dobrodošao i krv i tekako znači. Za sada su, da kažem, negde na izmaku krvne grupe negativnog RH faktora, ali kao što rekao, zahvaljujući akcijama koje redovno organizujemo, sada krv ima dovoljno. Dobrovoljni davalac krvi može biti svaka zdrava osoba starosti od 18 do 65 godina. Muškarci mogu dati krv 4, a žene 3 puta godišnje. Košarkaši Crvene zvezde nadigrali su u areni Partizan sa 88-86 u utakmici 18. kola regionalne ABA lige. Zvezda je preživjela meč sa Partizanom. Crveno-beli su umalo prokockali 21 poen prednosti. Obe ekipe su dosta agresivno započele meč u kojem se od prvog minuta osjećala tenzija. Košarkaši obe ekipe bacali su se za svaku loptu, igrali na ivici faula i neretko ulazili u konflikte. Najefikasniji na utakmici bili su košarkaši Partizana James Naneli i Frank Kaminski sa 19, odnosno 18 poena. Kevin Panter je ubacio 14, a Aleksa Vramović 13. U ekipi Zvezde Hanga je postigao 15 poena, Bolomboj je ubacio 14 uz 13 uhvaćenih skokova. Jago je postigao 13 poena, a Nedović 11. Dečaci omladinskog fudbalskog kluba DIF iz Severne Mitrovice, rođeni 2011. godine, pobednici su međunarodnog fudbalskog turnira koji je održan proteklog vikenda u Cirihu. Ekipa je na turniru igrala 4 utakmice i imala 4 pobede. U polufinalu takođe, dok je u finalu triumfovala protiv domaćina fudbalskog kluba Cirih. Kako su naveli u saopštenju kluba, dečaci koji su ispisali istoriju su Malinovski,
Kostić, Stevanović, Čavić, Dejanović, Popović, Vasić, Milić, Arlov, Sedlarević, Repić, Lakitić, Stojićević, Hinić, Radojević, Milentijević i Radulović. Za najboljeg igrača turnira proglašen je kapiten Filip Kostić. Direktor kluba Nemanja Bulatović čestito je svima ovaj veliki uspeh. Sve čestitke dečacima i trenerima na velikom uspehu. Ovo je verovatno najveći rezultat u istoriji kluba i nadamo se u budućnosti još većim uspesima. Veliko hvala domaćinima turnira koji su prepoznali naš rad i uputili poziv da budemo deo ove prelepe fudbalske manifestacije, poručio je on. Karatisti iz Zvečana, Ipona iz Severne Mitrovice, Mokre Gore iz Zubinog Potoka i Kopaonika iz Leposavića imali su zapažene nastupe na turniru Trofej Kraljeva. Karatisti iz Zvečana osvojili su 3 zlatne medalje, Hana Bektešević, Staša Miletić i ženski Nade Ekipno. Srebrne medalje osvojili su Staša Miletić, Maša Lempić, Nađa Miletić, Una Dejanović i Luka Adžić. Karatisti iz Zvečana osvojili su i 6 bronzanih medalja, Lazar Adžić, Bogdan Popović, Darija Vučković, Una Kući, Isidora Lazović i Sara Lekić. Karatisti Ipona iz Severne Mitrovice osvojili su 1 zlatnu, Andreja Jakšić i 1 srebrnu, Ilija Živković. Karatisti Mokre Gore također su imali zapažen uspeh. Maksim Tomović je osvojio zlatnu medalju, dok su bronzane medalje pripale Niki Sikimić, Milici Božović, Đorđu Tomoviću, Magdaleni Jovanović i Minji Tanić, Aleksandru Božoviću i Staši Đurić. Takmičari karate kluba Kopaonik iz Leposavića učestvovali su također na takmičenju Trofej Kraljeva. Oba takmičara osvojili su medalje. Jefimija Banović osvojila je zlato, a Lenka Vukićević bronzanu medalju. 4 karate kluba sa severa Kosova na turniru u Kraljevu učestvovali su u konkurenciji 27 klubova i preko 300 takmičara. Danas je posle kraće bolesti u 40. godini preminuo nekadašnji fudbaler i trener u mlađim kategorijama fudbalskog kluba Trepča Perica Ilić. Fudbalski klub Trepča sa tugom i nevericom primio je vest o smrti Perice Ilića. U zvaničnoj objavi naveli su da će uvek pamtiti njegov vedar duh, srčanost, hrabrost, posvećenost i upornost. Do kraja meseca uglavnom suvo, maglovito i prohladno. Ostaje hladni vazduh pa će ujutru biti i mraza. Temperatura od -5 do 0, a najviša dnevna od 3 do 7 stepeni. U utorak ujutru slab do umeren mraz, po kotlinama, dolinama i nižim predelima mestimično magla, koja će se zadržati i duže tokom dana. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od -5 do 0, a najviša od 3 do 7 stepeni. U sredu ujutru slab i umeren mraz po kotlinama, dolinama i u nižim predelima mestimično magla. U ostalim krajevima pretežno sunčano, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od -7 do -1, a najviša dnevna od 3 do 8 stepeni. U četvrtak ujutru slab i umeren mraz, u ostalim krajevima prepodne pretežno sunčano. Posle podne na severu, a uveče i u toku noći i u ostalim krajevima na oblačenje sa slabom kišom. Vetar slab promenljiv, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od -7 do 0, a najviša od 7 do 12 stepeni. Biometeorološke prilike će biti i dalje relativno povoljne. Ipak, oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Glavobolja i poremeće zna se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. Još jednom da se podsjetimo najvažnijih vesti. Vučić preneo Lajčaku da je neophodno formiranje zajednice srpskih opština i hitni izbori na severu Kosova. Zatražio podršku Evropske unije u zaustavljanju daljih provokacija Prištine. Predsednik na sastanku sa Lajčakom insistirao da Priština prestane da sprovodi eskalatorne poteze koji vode narušavanju života Srba, izjavio Petar Petković, poručivši: "Borit ćemo se demokratskim putem da zaštitimo naš narod." Američki ambasador u Prištini zatražio od vlasti na Kosovu i tamošnje centralne banke da odloži primjenu uredbe o platnom prometu uz obrazloženje da odluka može negativno da utiče na građane. Više desetina civila poginulo i ranjeno u napadu izraelskih snaga na izbegličke kampove u centralnom delu Gaze. Sutra ujutro maglovito, tokom dana pretežno sunčano, najviša temperatura od 3 do 7 stepeni. Pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.